Iznos manji od minimalne penzije prima par stotina građana Subotice. Ovi ljudi, osim što imaju niska primanja, nemaju status penzionera, pa ne mogu ni da ostvare određena prava po pitanju društvenog standarda penzionera, poput odlaska u banju. U Savezu invalida rada Vojvodine kaže da se radi na rešenju ovog problema. To su ljudi, recimo u prosjeku 55, 56 godina, 52 godine, koje nisu da i neko primi, znate kako ima posla, nema da, sebi posla. Jasno, ja. A niti da ide u penziju, pa da vidimo tu situaciju. To nam je sad u programu. Pomenuti imaju status korisnika invalidske penzije od 50%. Naime, to su invalidi rada koji su taj status stekli do aprila 2003. godine, odnosno do početka primene sadašnjeg zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, a koristili su već kao nezaposleni invalidi rada privremenu naknadu koja im je prerasla u invalidsku penziju u ovom iznosu ili su kao invalidi rada izgubili posao posle navedenog datuma. Znate kako svako od njih može podneti zahtev za invalidsku penziju, kako kažete, redovnu, i ukoliko veštaci fonda ustanove da kod njih postoji, jer ukoliko im je toliko narušeno na zdravstveno stanje i radna sposobnost da postoji potpuni gubitak radne sposobnosti, onda će ostvariti pravo na invalidsku penziju i steći status penzionera. Broj ovakvih penzionera, iako nemaju takav status, kako tvrde u fondu, iz godine u godinu se smanjuje, pošto svake godine određeni broj njih ostvari pravo na starosnu ili prevremenu starosnu penziju. U pokrajinskom PIO fondu procenjuju da ih na teritoriji cele Vojvodine ima oko 6.500.